Prisustvovali smo obilježavanju 25. godišnjice prve brigade policije Stari grad Sarajevo. Kolona od 200 veterana postrojila se 25 godina kasnije, a danas im se obratio Jusuf Pušina, predsjedavajući općinskog vijeća Stari grad, te su zajedno evocirali uspomene na te presudne dane u odbrani Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Aktivnosti koje smo poduzimali u to vrijeme bile su aktivnosti u interesu građana Bosne i Hercegovine. Ta poruka i danas važi. Ona ne može umrijeti zato što Bosna i Hercegovina svim svojim bićem želi napredak, prosperitet, želi slobodu, želi mir, želi ekonomiju koja će obezbijeti da naši građani žive i rade od svog rada, da mogu putovati, ali se vraćati u Bosnu i Hercegovinu. Da zaustavimo odliv mozgova i mladosti iz Bosne i Hercegovine, a da Bosna i Hercegovina postane turistička destinacija. Ono što je danas veoma važno reći, to je da se zahvalimo svima onima koji su stali u odbranu Bosne i Hercegovine i njenih vrijednosti, ali istovremeno da poručimo mladosti da se za Bosnu i Hercegovinu isplatilo boriti, da Bosna i Hercegovina to zaslužuje. Vrlo često volim reći, nemojmo razmišljati o tome šta nam je dala Bosna i Hercegovina. Postavimo sebi pitanje šta smo mi dali Bosni i Hercegovini. Oni koji su poginuli za Bosnu i Hercegovinu, oni su dali svoje živote, dijelove svojih tijela. A mi moramo izgraditi Bosnu i Hercegovinu da bi mogli u njoj živjeti slobodno, mirno, prosperitetno. I moja poruka i danas je ista kao i onda. Svi građani u Bosni i Hercegovini koji je žele, koji je vole, koji osjećaju koju svoju domovinu, imaju sva prava, ali istovremeno imaju i svoje obaveze prema svojoj domovini. Generalno stalno nam se dešava ista stvar, da se ovom istinom moramo boriti protiv neistine onih koji pokušavaju agresiju na Bosnu i Hercegovinu predstaviti u drugačijem svjetlu. Dakle, istina je jedina da je Bosna i Hercegovina napadnuta od jedne od najjačih evropskih vojnih sila, da je izvršena brutalna agresija na dijelove naše zemlje, da su tada potpuno nespremni ili neorganizovani građani Bosne i Hercegovine doživjeli jedan takav neočekivan atak na naše živote i na našu sigurnost. Da je ovo najjača poruka svim građanima Bosne i Hercegovine, pogotovo Sarajeva, da je policija kako u ratu, tako i miru spremna da čuva stabilnost i sigurnost građana kako Starog grada, tako i Bosne i Hercegovine. A ja sam čitav rat bila među ovim momcima. Jedna žena među tolikim momcima sam bila. Jedno divno imam iskustvo, jedno divno druženje. Tu sam bila im ne samo kao kuhar, nego kao jedna podrška. Bila sam im i majka i sestra i sve sam im bila. Do zadnjega. I ranjeni i bolesni, obilazili smo ih sve. I kad je ko poginuo, mi smo išli toj porodci da pomognemo. Tu sam bila 24 sata, mada ja imam porodcu. Ja imam i djecu i muža. Muž mi je bio na liniji gore na Zlatištu, a ja sam bila u stancu sa ovim momcima, a moja djeca su bila sama u kući. Nisam gledala na njih. Ti znaš da bijah nevin poput rose i poput lijera u proljeću rano. A ljudi, med što pod jezikom nose, otrov mi dadoše u bokalu pijanom, mada sam bio nevin poput rose. Cvijeće su položile delegacije vlade kantona Sarajeva na čelu sa premijerom Elmedinom Konakovićem, predstavnici Federalnog ministarstva za pitanje boraca, delegacija općine Stari grad i brojni drugi.